Europski olimpijski festival mladih neće biti održan 2017. godine u Bosni i Hercegovini. Gradovi Sarajevo i Istočno Sarajevo nisu ispoštovali zadane rokove priopćeno iz Europskog olimpijskog komiteta. Sada je jasno, sami nisu mogli, trebala im je podrška svih razina vlasti, ali očito nisu je dobili. Festival samo zato, festival smo zato izgubili ili odgodili za dvije godine. Složena politička situacija u zemlji, manjak vremena i nedostatak financija su ključni faktori zbog kojih EOF 2017. godine neće biti organiziran u Sarajevu i Istočnom Sarajevu, ističu iz Europskog olimpijskog komiteta. Međutim, čelni ljudi organizacionog odbora tvrde kako uz pravu podršku vlasti Bosne i Hercegovine, koja je do sada izostala, mogu kvalitetno organizirati ovu manifestaciju 2019. godine. Evidentno je da gradovi Sarajevo i Istočno Sarajevo ne mogu sami organizirati takvu manifestaciju. U, jednoj, ta, u takvoj jednoj situaciji o, gradovi domaćini moraju biti osimljeni na, na sve razine vlasti u Bosni i Hercegovini. Černi ljudi Evropskog olimpijskog komiteta saopštili su da organizacija najznačajnijeg sportskog događaja u Bosni i Hercegovini nakon zimskih olimpijskih igara 1984. godine traje jako sporo te da će određene mjere i konačne odluke donijeti nakon 20. jula ove godine. Poduzete mjere mogu ići u dva pravca, a to su da se organizacija EOFA 2017. oduzima grad gradovima Sarajevo Istočno Sarajevo ili da se postavi mogućnost da presništvo Bosne i Hercegovine pošalje molbu turskoj vladi koja je domaćin EOFA 2019. godine da se zamijene termini organizacije. Organizacioni odbor EOFA Bosne i Hercegovine vjeruje da će Turska prihvatiti zamjenu domaćinstva ovom zamjendom bi gradovi Sarajevo i Istočno Sarajevo dobili dodatnih dvije godine za kvalitetnu organizaciju Eofa koja bi se morala konkretno a ne deklarativno podržati i bili bi organizatori Eofa 2019. godine Komentar na ovakvu odluku Europskog olimpijskog komiteta nismo uspjeli dobiti od gradonaženika Sarajeva i Istočnog Sarajeva jer ne želi istupati u javnosti do konačne odluke krovnog Europskog olimpijskog komiteta. Na drugoj strani iz Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine izražavaju nadu i entuzijazam da će ljudi koji obnašaju odgovorne pozicije shvatiti da je ovo velika šansa za Bosnu i Hercegovinu na njenom europskom putu.